Dobro veče, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić, vijesti dana. Još uvijek bez konačnog dogovora o mehanizmu koordinacije. Za javne nabavke Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske 39 miliona maraka. Poljoprivrednici sve bliži protestima. Pavić razgovarao sa sindikatom rudnika Ljubija. Vučić počeo konsultacije o vladi. U bombaškom napadu u Istanbulu 11 mrtvih, 36 povređenih. Sutra sunčano i toplo. Mehanizam koordinacije procesa evropskih integracija Bosne i Hercegovine nije usaglašen ni nakon sastanka koji je danas u Sarajevu trajao 5 sati. Najavljeno je da će naredni sastanak biti u ponedeljak u Sarajevu, a predsjedavajući Savjeta ministara Denis Zvizdić i entitetski premijeri Željka Cvijanović i Fadil Novalić optimisti su i poručili su novinarima da će u ponedeljak sve biti završeno. Sve smo ozbiljno analizirali svako tijelo koje će biti formirano u mehanizmu koordinacije te otklonili sve opasnosti da u procesu djelovanja dođe do bilo kakvog zastoja, rekao je predsjedavajući Savjeta ministara BiH Denis Zvizdić, te najavio da će naredne sedmice na sastanku sve finalizirati i izaći sa usaglašenim tekstom mehanizma koordinacije. Radili smo vrlo ozbiljno na analizi svakog tijela koja će biti formirana u mehanizmu koordinacije, simulirali smo način njegovog djelovanja kako bi otkrili da li će u bilo kom dijelu procesa doći do mogućnosti bilo kakvog zastoja. U ovome dijelu do sada pređenog teksta mehanizma otklonili smo takve zastoje i zaista ovaj put, evo, govorim i u moje ime i u ime mojih kolega, da ćemo na narednom sastanku, on je zakazan za narednu sedmicu, finiširati ili finalizirati sve ove diskusije koje smo imali danas i izaći sa usaglašenim tekstom mehanizma koordinacije za proces europskih integracija. Federalni premijer Fadil Novalić također je optimista, konstatujući da je usaglašavanje mehanizma koordinacije zaista blizu kraja. Premijerka Srpske Željka Cvijanović smatra da se sada vidi konačna forma ovog složenog sistema koji treba da omogući svim nivoima vlasti da se ponašaju u skladu sa ustavnim ovlaštenjima, ali isto i tako da budu uspješni u izvršavanju evropskih obaveza. Složeno je pitanje, zato je zahtjeva ovoliko mnogo konsultacija. Mislim da smo danas zatvorili neke stvari, neke oblasti, više se na njih ne moramo vraćati, što znači da smo ušli u tu konačnu fazu kad treba još nekoliko stvari doraditi ili više provjeriti. Naši stručni timovi će u četvrtak i petak, dakle ovo što smo danas izdogovarali, opet, dakle, provjeriti, simulirati, vidjeti je li to, da bismo u ponedjeljak mogli da razmijenimo ponovo, dakle, stavove oko toga, imamo pripremljene verzije za naš sastanak sljedeće sedmice. Sastanku su prisustovali i ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda, te entitetski ministri financija Zoran Tegeltija i Jelka Miličević, te specijalni zaslanik Europske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark. I naravno da je važno imati mehanizam koji će biti djelotvoran, koji će biti transparentan i koji će na odgovarajući način uključiti apsolutno sve razine vlasti u ovoj zemlji. A i generalno sam mehanizam će nam svakako pomoći u pripremi daljih koraka koji slijede u procesu evropskih integracija, odnosno približavanja Evropskoj uniji. Na marginama sastanka u vezi sa mehanizmom koordinacije, predsjedavajući Savjeta ministara BiH i entitetski premijeri susreli su se danas u Sarajevu sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara SAD-a Hojom Jijem. Sastanku je prisustvovala i američka ambasadorica u BiH Maureen Cormack. Zvizdić je upoznao američke zvaničnike o aktuelnoj situaciji u Bosni i Hercegovini i istaknuo značaj njenog evropskog i NATO puta. Naglasio je da je BiH uspjela održati stabilnost i ojačati regionalnu saradnju sa susjedima. Ministar bezbjednosti u Savjetu ministara BiH Dragan Mehtić izjavio je danas u Sarajevu da se ne razgovara ni o kakvoj reformi policije, već da je potrebno utvrditi način međusobne koordinacije 18 bezbjednosnih agencija u BiH kada je riječ o borbi protiv terorizma.
Mi smo predložili jednu odluku kojom ćemo formirati koordinaciono tijelo koje će koordinisati tu borbu u oblasti terorizma i terorističke prevencije, istakao je Mektić. On je precizirao da bi to tijelo činili ministar bezbjednosti i glavni tužilac BiH, entitetski ministri unutrašnjih poslova i direktori entitetskih policija, koji bi zajedno utvrđivali politiku borbe protiv terorizma. On je rekao da mu nije jasno otkuda i kome ideja da ovo karakteriše kao reformu policije. Nema nikakvog govora o reformi policije, već o načinu i metodama međusobne koordinacije i zajedničkog rada unutar radnih bezbjednosnih agencija u BiH, kada je riječ o borbi protiv terorizma, tvrdi Mektić. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović razgovarao je danas sa direktorom Republičkog zavoda za statistiku Radmilom Čičković o mogućim posljedicama jednostrane odluke o jedinstvenom programu obrade podataka popisa stanovništva sprovedenog 2013. godine, koju je donio direktor Agencije za statistiku BiH Velimir Jukić bez saglasnosti entitetskih statističkih zavoda i dogovora na nivou Centralnog popisnog biroa. Čubrilović je istakao da je nedopustiva činjenica da je Jukić donio jednostranu odluku koja metodološki ne uzima u obzir sva pitanja iz popisnice, naglašavajući da je time doveo u pitanje tačnost i relevantnost rezultata popisa, te da se pomenuta odluka mora staviti van snage, imajući u vidu činjenicu da je Republički zavod za statistiku vlasnik popisnog materijala i jedinstvene baze podataka u popisu u skladu sa Zakonom o popisu. Čubrilović smatra da predstavnici Zavoda za statistiku Srpske imaju posebnu obavezu da aktivno kontrolišu proces obrade podataka. Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske ove godine planirao je javne nabavke u vrijednosti od 39 miliona maraka. Za medicinsku opremu, koja je najneophodnija, trebalo bi da bude utrošeno 3 miliona i 693 hiljade maraka. Za operacije srčanih bolesnika do kraja godine planira se nabavka i pacemakera u vrijednosti od 3 miliona maraka. U kliničkom centru u Banja Luci kubure i sa onim najosnovnijim, lijekovima, hiručkim vešom, posteljinom i pidžamama za pacijente. Lista neophodne medicinske opreme i ostalih potrepština prilično duga, ali u kliničkom centru nemaju dovoljno novca za sve. Za potrošni medicinski materijal planirano je skoro 11,5 miliona maraka. Više od 4,5 miliona potrebno je za nabavku reagensa. U toku je tender za opremanje operacionih sala klinike za ginekologiju i akušerstvo, u kojima mnogo toga odavno nije obnavljano godinama. Tom prilikom nabavit ćemo porođajne stolice, strečare, operacione lampe i sl. Posebno biste kao porođajne stolice, to je oprema koja nije zanavljena dugi niz godina, sve žene koje to koriste tamo znaju šta to znači. Za kupovinu radne uniforme ljekara, veš i posteljinu pacijenata klinički centar planira da izdvoji 600 hiljada maraka. Problem je u sistemu i zato se moraju uvesti konkretne mjere, reforme počevši od samog ministarstva. S druge strane ističe nekadašnji ministar zdravlja Republike Srpske Slobodan Stanić. Ja otprilike, ne otprilike, znam da klinički centar ima više desetina miliona kreditnog zaduženja, da ima više desetina miliona obaveza prema poreskih obaveza doprinosa. Znam da je samim time otežan njihov rad, da godinama ne plaćaju struju, da ima niz problema tu, a znači ukupne obaveze našeg kliničkog centra su skoro dvostruko veće od obaveza kliničkog centra Sarajevo. Neredovne isporuke od strane dobavljača česta su pojava, a sve se to loše odražava na rad i liječenje pacijenata. Tek kada postojeći ugovori budu iscrpljeni, krenut će se sa nabavkom novih pacemakera, poručuju iz kliničkog centra. A u međuvremenu, lista čekanja je prilično duga. Imamo 38 pacijenata koji čekaju jednokomorne pacemakere, od toga su dva hitna, 7 prioritetni, na stanju imamo 4, tako da ćemo riješiti ova dva hitna i dio ovi prioritetni. Ostali će čekati isporuku. Bivši ministar zdravlja Slobodan Stanić pita se šta je sa mjerama koje su ne tako davno predstavljene za spas zdravstva. Skoro ništa nije urađeno, osim da se dio procesa javnih nabavki ponovo vraća na fond zdravstva. Moram ovdje da kažem da do 2014. godine su bile centralizovane nabavke i Fond zdravstvenog osiguranja je vršio te nabavke.
I konkretno ministar Bogdanić je ukinuo to i prebačeno je na zdravstvene ustanove. Da bi sad u 16. godini ponovno vraćali na fond i centralizovali nabavke, da se to prikaže kao spasonosno rješenje. Ja se bojim da je to po principu vodu vari, vodu hladi, da bi se samo prikazalo da se nešto radi. Suštinski promjena i korijenti promjena neće biti bez ukupne promjene politike, bez ukupno strategije jedne o zdravstvu kvalitetne, znači vi ne možete praviti kuću bez projekta. I dok se govori o modernizaciji i opremanju naših bolnica, iste one grcaju u dugovima. Dugovanja su se sve ukupno u zdravstvu Srpske popela na cijelih milijardu maraka. Pitanje je koliko će vremena trebati da se stanje bar malo popravi. Predstavnici Odbora ratnih vojnih invalida i Odbora porodica poginulih boraca Boračke organizacije Republike Srpske zahtijevaju od Vlade Republike Srpske da ove kategorije imaju prioritet u isplatama iz budžeta u odnosu na sve ostale kategorije. Oni su nakon današnje sjednice odbora u Banja Luci poručili da će ukoliko bude kašnjenja invalidnina i ovog mjeseca 16. juna ponovo pred Vladu. Iako je već 7. juni, u pojedinim opštinama još se čeka na isplatu aprilskih invalidnina putem Pošta Srpske, tvrde u Odboru ratnih vojnih invalida. Sramota je jedne države da ratni vojni invalidi i porodice poginulih budu na zadnjem mjestu isplate iz budžeta zajedno sa socijalom, dok su plate budžetskim korisnicima redovne. Strpljenja smo imali i previše, više ne, poručili su iz ovog odbora. Sad nećemo čekati toliko, znači odmah 16. to smo najavili, okupit ćemo se svi ovako. Pred vladom, znači, nećemo ići nikakve parkove jer tu je vlada, direktno prozivam, znači, i ministarstvo financija i naše ministarstvo i kompletnu vladu. Znači, po prioritetu ministarstva financija znamo da su penzije, do sad su bile invalidnine od 10. i 15. Znači, tražimo da i dalje taj prioritet se poštuje i da ministarstvo financija prvo mora nas isplatiti, pa onda sve ostale budžetske korisnice. Mi najavljujemo, dakle, 16. da ćemo pred ministarstvo i da se nećemo sigurno izlaziti iz ministarstva dok ne budu invalide. Ako bude trebalo svaki mjesec, mi ćemo tako svaki mjesec dok jednom vlada ne shvati da su ipak porodice koje su izgubile svoje najmilije, on stvarao se Republike Srpske i da su on stvorili Republiku Srpsku. Odbor porodica poginulih nastavit će da insistira i na tome da se poveća osnovica za obračun porodičnih i ličnih invalidnina. I uputili smo već jedan zahtjev, to je bilo sa 4. sjednice odbora porodica poginulih boraca gdje smo tražili od ministra kada je bilo u maju mjesec poskupljenje električne energije. Mi smo rekli i stava smo toga i dalje ćemo insistirati koliko je god poskupila električna energija u tom procentu da i se poveća osnovica za obračun porodični i lični invalidnina. Ali u situaciji kada vlada nije u stanju da isplati invalidnine u ovom iznosu, teško je zaočekivati bilo kakvo povećanje. Napominjući da se naredne godine obilježava 25 godina postojanja Srpske, u odboru porodica poginulih boraca kažu da je sramota što nemaju gdje položiti vijence za poginule borce Vojske Republike Srpske koji su život dali za Srpsku i zaslužili da imaju svoje centralno spomen obilježje. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske doznačilo je danas posredstvom Agencije za agrarna plaćanja 5 miliona maraka po osnovu posticaja poljoprivrednicima za prošlu godinu. Bez obzira na to, dio poljoprivrednika ne odustaje od najavljenih protesta ukoliko im se ne nastavi dinamika isplate duga. Nakon isplate današnjih 5 miliona maraka poljoprivrednicima ostaje dug za nešto više od 11 miliona za prošlu i oko 25 miliona maraka za ovu godinu. Upravni odbor Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara zaključuje juče da premijeru Srpske Željki Cvijanović uputi pismo u kojem traži da u roku od 5 dana dostavi dinamiku isplate posticaja. Ako ne dobijemo pozitivan odgovor, već smo na istom upravnom odboru donijeli odluku da iziđemo u blokadu magistralnih puteva svaki dan u jednoj od opština. Bilo je dogovoreno da se ide u Prijedor, ali radi ove situacije u Prijedor i protesta oko rudnika, najvjerojatnije da ćemo krenuti iz Prnjavora. Jedan od najvećih proizvođača mlijeka u Srpskoj, Čedomir Borojević iz Šamca, na jučerašnjoj sjednici je isključen iz udruženja. Kaže da usorad sastanka organizuje tajno i nikada po propisima. Proteste ne podržava. Ako govorimo o protestima koje zagovara usorad, ja ću reći nikada. Zašto? Zato što mislim da postoje drugi metodi u razgovoru sa Ministarstvom poljoprivrede
kroz ono što se zove pravi partnerski odnos, a stekao sam dojam da ministar u tom dijelu ima, rekao bih, najkorektniji odnos prema proizvođačima mlijeka. U vladi Srpske resorno ministarstvo navodi da razloga za proteste nema. 40% agrarnog budžeta ide isključivo za premije za mlijeko. Danas su isplaćene premije za oktobar i novembar prošle godine, a najvjerovatnije u narednoj sedmici i za decembar 2015. Mislim da nema potrebe za proteste. Znači, proizvođači moraju da shvate da je ekonomska situacija takva kakva jeste. Vlada se trudi da izmiri svoje obaveze. Ko će na proteste, ko neće, ja zaista ne mogu da komentarišem. To je sada pitanje poljoprivrednih proizvođača, ali ja želim da vjerujem da proizvođači razumiju situaciju u kojoj se mi nalazimo, a istovremeno želim da uvjerim proizvođače da će sve obaveze iz prethodne godine biti izmirene, kao što smo izmirili i obaveze iz ranijih godina, kao i obaveze u tekućoj godini, dakle 2016. Mljekari tvrde da je situacija u mljekarstvu kritična, da se mlijeko ne otkupljuje, što znači da će prema riječima Vladimira Usorca proizvođači prosuti više desetina miliona maraka. S druge strane, u ministarstvu navode da nisu tačne informacije da je došlo do pada proizvodnje. Pašalić je iznio podatak da je u aprilu ove godine otkupljeno 200.000 litara mlijeka više nego u aprilu prošle godine. A u Prijedoru je danas održan sastanak predstavnika sindikata metalskih radnika Republike Srpske i sindikata Mitala sa gradonačelnikom Prijedora Markom Pavićem o najavljenoj mogućoj prodaji 64,9% državnog kapitala rudnika Željezne rude Ljubija. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić je najavio da će do kraja iduće sedmice biti održan niz razgovora u vezi sa odlukom Vlade Republike Srpske o prodaji državnog kapitala o rudnicima Željezne rude Ljubija. Mi smo danas ovdje konstatovali da ima još nekoliko neriješenih stvari. Prije svega moramo znati stav Mitala. Mi još uvijek nismo dobili konačni stav šta Mital o svemu tome, znači o prodaji akcija i o prodaji 64,9% akcija u rudniku Željezne rude Ljubija. Šta o tome Mital misli? Za našu konačnu odluku to je vrlo važno, jer to je poslodavac koji dugo posluje ovdje na našem terenu od 12 godina otprilike i stalo nam je za konačnu odluku upravo to šta će on reći. Predsjednik sindikalne organizacije ArcelorMittala rekao je da su predstavnici sindikata razgovarali sa predstavnicima vlasti i opozicije sa ciljem da se preispita odluka vlade, da bi se bilo sigurno da buduća odluka neće ugroziti prava radnika. Sada obavili smo niz razgovora sa svim relevantnim ljudima koji smo mi smatrali da su relevantni i da se ta prodaja još koji put preispita i da budemo sigurni da je to prava odluka baš vis-a-vis ovi zaposleni 850 u ArcelorMittalu, da ne budu prvenstveno njihova prava ugrožena, a i ova prodaja kad se odradi, da ne bude, da ne ode od stečaj, da ne budu hipoteke i da sve propane skupo. Mislimo da više nemamo pravo kompletno, niko, ni nekakvu grešku, da se moramo svi ozbiljiti i da to kad odradimo, da to ih što privozimo i što prodajemo, da to poslije mora da radi, da moramo navažemo na 2-3 kantara. Predsjednik Konfederacije sindikata Republike Srpske, Obrad Belenzada, je rekao da u priči o privatizaciji Ljubije ima mnogo nepoznanica i da je potrebno zatražiti stav Mitala o tome. U svakom slučaju sindikat i do sad podržavao sve aktivnosti, sve će podržati da se što više otvori radne mjesta, što više firmi radi, preduzeća, pa i rudnika i svega ostalo. Ali ne da se desi zbog nepoznanica raznih, pa vidite i od gradonačelnika i sindikalca i svih, pa i od vlade, fali tu nejasnoća. I naš stav od starta je bio da se izjasni da tražimo kakav je stav Mitala po ovom svemu, jer znate i sporazume kako su i tako dalje. Inače, Savez za promjene najavio je da će u četvrtak 9. juna u Prijedoru organizovati mirne proteste povodom najave vlasti o prodaji državnog dijela kapitala u rudnicima Željezne rude Ljubija.
U sudu Bosne i Hercegovine danas je nastavljeno suđenje ratnom komandantu takozvane armije BiH u Srebrenici Naseru Oriću i pripadniku ove vojske Sabahudinu Muhiću za zločine nad srpskim zarobljenicima na području Srebrenice 1992. Stojanka Savić danas je kao svjedok tužilaštva BiH svjedočila o pogibi supruga Mitra koji je poginuo 14. oktobra 1992. prilikom napada na Bjelovac u mjestu Kunjerac gdje je bio raspoređen da čuva bazen za vodu. Izvjesni Zoran, kojem ne znam prezime, a koji je sa njim bio u rovu, ispričao mi je da je Mitar ostao na mjestu mrtav nakon pucnja u glavu. Razgovarala sam sa njim 15 dana nakon događaja. Bili su ukupno 4 čovjeka u rovu, a prema toj priči, drug koji je sa njim bio u rovu je rekao da je uzme mitraljez u ruke, nakon čega je usmrćen iz vatrenog oružja, navela je Savićeva. Ona je navela da je prema tim saznanjima, kao i prema informacijama u medijima, optužen je ispalio rafal u njega. Nakon 2 mjeseca je pronađen u ambulanti je izvršena obdukcija koja je potvrdila Zoranovu izjavu da je pogođen u glavu, naglasila je Savićeva. Odbrana optuženih najavila je da će u svoju korist predstaviti ljekarske protokole iz ambulante koji su se nalazili u Hagu kao materijalni dokaz. A ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač, posjetio je danas klub novinara Banja Luka. Klub novinara upoznao je ministra sa namjerom da pokrene inicijativu da se u novi krivični zakon Republike Srpske uvede odredba da napad na novinara tokom radnog zadatka bude tretiran kao napad na službeno lice. Ministar Lukač je pozvao klub novinara da se direktno obrati predlagaču sa ovom inicijativom kako bi precizno bilo definisane situacije u kojima bi se članovi tog zakona mogli primijeniti. Predsjednik kluba novinara Siniša Vukilić ministra je upoznao sa inicijativom koju je pred Ustavnim sudom Republike Srpske pokrenuo klub novinara sa Transparency Internationalom za ocjenu ustavnosti pojedinih članova zakona o javnom redu i miru te da ta inicijativa još nije stigla na red za razmatranje. Predstavnici kluba novinara i ministra razgovarali su i o izvještavanju o temama poput nasilja u porodici, cyberkriminala i terorizma. Dogovoreno je da u narednom periodu predstavnici ministarstva i kluba novinara zajedno organizuju debatu na kojoj bi razgovarali upravo o ovim temama kako bi novinari mogli bolje informisati javnost na profesionalan način i kako bi imali bolju saradnju i pristup informacijama u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske. Kandidat za predsjednika vlade Srbije i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić počeo je danas razgovore o formiranju nove vlade sa predstavnicima parlamentarnih stranaka. Mandatar za sastav nove vlade Srbije sastao se sa nekadašnjim stranačkim kolegom Vojislavom Šešeljom, liderom radikala. Nakon susreta, poslije 8 godina, Šešelj kaže da je sastanak izgledao kao da se prvi put sreću i upoznaju. Lideru naprednjaka Šešelj je prenio da neće biti dio buduće vlade, ali da je SRS spreman na saradnju i koalicijni sporazum pod uslovom. Ako on i njegova vlada napuste politiku učlanjivanja Srbije u Evropsku uniju i preorijentišu se na integraciju sa Rusijom. Najviše zameramo orijentaciju ka članstvu u Evropskoj uniji. To je sada među nama provalija koja se ne može prevazići bez promjene vladine politike. Konsultacije Vučića sa predstavnicima opozicionog pokreta Dosta je bilo završene su nakon samo 15 minuta razgovora. Iako su bili pozvani na konsultacije sa liderom naprednjaka, danas nisu došli predstavnici DS-a, SDS-a i DSS-a. Sa liderom socijalista Ivicom Dačićem Vučić je razgovarao o programu vlade, ali ne i o kadrovima i resorima. Dačić kaže da je u najboljem interesu Srbije da se nastavi saradnja sa naprednjacima. Pošto je danas treće obretenje glave Svetog Jovana Krstitelja, a to je poznato po tome da se na današnji dan ispunjavaju želje. Ako u ponoć pomislite 3 želje, kažu da će vam se sve 3 želje ispuniti. Naravno, moja prva želja je bila da Srbija zaista ostvari ono što želi i da Srbija zaista pobedi. Na kraju ovog puta, eto, 2020. godine, da budemo na vratima, odnosno da uđemo u Evropsku uniju. Podsjećamo, na vanrednim parlamentarnim izborima 24. aprila lista oko SNS-a osvojila i najviše mandata. Aleksandru Vučiću i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić 23. maja povjerio mandat za sastavljanje vlade. Nova vlada bi prema najavama trebalo da bude formirana do 16. juna.
A situacija na hrvatskoj političkoj sceni mijenja se iz sata u sat i teško je reći šta će se dešavati u narednim satima, a kamoli u narednim danima. Glavna tema je opoziv premijera Tihomira Oreškovića. HDZ je najavio da će danas pokrenuti postupak opoziva premijera Hrvatske, izjavio je predsjednik ove stranke Tomislav Karamarko. Predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko održao je konferenciju za novinare na kojoj je najavio da HDZ danas pokreće postupak za opoziv premijera Tihomira Oreškovića i vjeruje da ima dovoljno glasova za opoziv. A u ovoj, dopustite mi tu riječ, lakrdi Hrvatska demokratska zajednica na ovaj način dalje ne može sudjelovati. Prema tome, ako premijer traži da iz vlade odstupe čelni ljudi dviju stranaka na kojima počiva njegov, rekao bih, premijerski status, onda mislim da to nešto nije u redu. Karamarko nije protiv izbora, ali smatra da ne bi trebalo trošiti toliko vremena, te vjeruje da će rekonstrukcija vlade biti urađena u što kraće mogućem vremenu. Situacija na hrvatskoj političkoj sceni mijenja se iz sata u sat i teško je reći šta će se dešavati u narednim satima, a kamoli u narednim danima. Premijer Hrvatske Tihomir Orešković je na najavu za njegov opoziv odgovorio da ostaje, da je zato dobio povjerenje Sabora i da se ne boji da ga ponovo traži u parlamentu. Ovo je bitka za Hrvatsku i to sve vidite da ova je bitka. Čuo sam gospodina Karamarko danas i njegove izjave. Moja poruka je vrlo jasna. Ja sam dobio u Hrvatskom saboru povjerenje. Ja se ne bojim i tamo opet tražiti u Hrvatskom saboru povjerenje. Tako tu sam i tako isto ću dati poruku da ja poštujem HDZ kao stranka i da, ali opet, da kako sam već komentirao, gospodin Karamarko je ogroman teret za ovu vladu i čak i za HDZ, i ja sam uvjeren da će HDZ donesti pravu odluku na kraj dana. Regionalna N1 TV javila je da se Orešković nakon ove izjave sastao u svom stanu sa liderom Mosta, manje članice vladajuće koalicije Božom Petrovim. Petrov je sat vremena kasnije isti stan napustio dobro raspoložen, ali nije htio odgovarati na novinarska pitanja. Vanredne parlamentarne izbore i to odmah već sredinom jula traže bivši premijer i lider najuticajnije opozicione SDP Zoran Milanović. U ovom trenutku, a vjerojatno ni sutra ni preko sutra, nećemo naprosto htjeti točno reći kako ćemo se postaviti za 7, 8 ili 9 dana kada se bude glasalo o ili našoj inicijativi ili ovoj ad hoc inicijativi za izglasavanje nepovjerenja Oreškoviću, koji je HDZ smislio da bi izbjegao očito i neizbježno izglasavanje nepovjerenja Karamarku. I dok Karamarko aktualni politički trenutak naziva lakrdijom, Milanović kaže da je sve što se sada dešava sramoćenje državi. Ovo je sramoćenje, ovo je čista blamaža. Za sve naravno postoji prvi put. Evo, ovo je prvi put da Hrvatska gleda ovakvu sramotu. Ono što definitivno u hrvatskoj politici ne postoji, to je neki treći put. U međuvremenu je varaždinski HDZ zatražio ostavku Karamarka s pozicije prvog potpredsjednika vlade. Predsjednik varaždinske organizacije te stranke Damir Habijan tvrdi da je to jedini izlaz iz trenutne loše političke situacije na nacionalnom nivou. Da u HDZ-u nema jedinstva, govori izjava poslanika HDZ-a Miroslava Tuđmana da nije potpisao prijedlog za opoziv premijera. U novostima K3 ponovo o domaćim temama. U Dobojskoj bolnici svečano je obilježen završetak projekta povećanja energetske efikasnosti u ovoj zdravstvenoj ustanovi, te su potpisana još dva sporazuma između razvojnog programa Ujedinjenih nacija, Ministarstva za prostorno uređenje i ekologiju i Fonda za zaštitu životne sredine i energetske efikasnosti Republike Srpske. Kroz UNDP projekat Zeleni ekonomski razvoj i druge njihove projekte uz financijsku podršku ambasade Kraljevine Švedske, međunarodnih institucija, vlada Srpske i Srbije te domaćih izvora finansiranja u bolnicu u Doboju u posljednje tri godine uloženo je 1,3 miliona maraka. Kako je rečeno, u sklopu projekta povećanja energetske efikasnosti koji je završen, urađeno je dosta. Rekonstruisali smo sve ove sanitarne čvorove u bolnici, zamijenili smo ogroman broj otvora, prozora, novih, zamijenili smo veći dio fasade na glavnom objektu, izbacili smo potpuno iz upotrebe mazut u vešeraju. Ministarstvo za prostorno uređenje i ekologiju Srpske implementira projekat energetske efikasnosti u sklopu koga će energetski opremiti 31 objekat iz oblasti školstva i zdravstva. Sa UNDP-om resorno ministarstvo je potpisalo novi memorandum. Kao produkt tog memoranduma je odmah krajem godine bilo 5, odnosno 6 novih objekata koje ćemo zajedno opremiti energetskim. Znači, ne računajući ovih 31 objekat koji je planiran iz ovih kreditnih sredstava. To su osnovne škole, studentski centar i prirodno-matematički fakultet.
UNDP i Fond za zaštitu životne sredine potpisali su ugovor o sufinansiranju trogodišnjeg projekta Zeleni ekonomski razvoj ukupne vrijednosti za Republiku Srpsku oko 2,7 miliona maraka, od čega je učešće fonda oko pola miliona maraka. Sam projekat je namjera da se u ovoj godini u Republici Srpskoj urade mjere povećanja energetske efikasnosti u 9 javnih objekata u Republici Srpskoj, prije svega zdravstvenih i obrazovnih institucija. Finansijsku podršku realizaciji projekata energetske efikasnosti u Bosni i Hercegovini daje vlada Švedske. Ovi projekti kreiraju nova radna mjesta, obezbjeđuju bolju zaštitu životne sredine te stvaraju ekonomske uštede u grijanju. Švedski poreski obveznici su sa sve strane dali, znači, bliže 5 miliona konvertibilnih maraka koje su dali u UNDP-u za realizaciju ovih projekata u energetske efikasnosti. Investiranjem 1 miliona u mjere energetske efikasnosti stvara se oko 90 novih radnih mjesta. Prema najavama, Bosna i Hercegovina bi trebala da dobije novi grant za povećanje energetske efikasnosti kojim će biti obuhvaćeni i javni objekti u lokalnim zajednicama na nivou republika koji nemaju sertifikat energetske efikasnosti. U Prnjavorskoj mjesnoj zajednici Grabi Kilova danas je završeno asfaltiranje dionice puta u dužini od 850 metara. U pitanju je putni pravac prvog prioriteta koji spaja Prnjavorsku i Srbačku opštinu. Kao što je obećao, to je i učinio. Naime, zalaganjem načelnika opštine Prnjavor Siniša Gatarića, mještanima Prnjavorske mjesne zajednice Grabik Ilova asfaltirana je bitna dionica puta. U pitanju je putni pravac prvog prioriteta koji spaja Prnjavorsku i Srbačku opštinu, odnosno kojem gravitiraju Prnjavorske Grabik, Velika i Gornja Ilova, odnosno Srbački Srđevići, Gornji i Donji Razboj. Ono što sa zadovoljstvom mogu da istaknem je činjenica da jedno obećanje koje smo prošle godine dali na Spasovdan, a to je da će do sljedećeg Spasovdana biti ovdje završen dio puta asfaltnoga od crkve pa sve do brda Dobrić, koji je predstavljao veliki problem u smislu saobraćaja, je ispunjeno. Vrijednost investicije je oko 80.000 maraka, od čega je opština Prnjavor izdvojila oko 75.000, odnosno finansirala je asfaltiranje i pripremne radove, osim na dužini puta od 150 metara, gdje su pripremne radove finansirali mještani Grabi Kilove. Asfaltirano je 850 metara puta širine 5 metara. Sad nam se ostvario načelnik i prošle godine nam obećao da će završiti asfaltiranje ovog dijela puta, svoje ispoštovu. Ostalo da nam mi dalje nastavljamo s radom i riješimo problem sa obalom Dobrić koji imao probleme svake zime. Danas je lijepo biti u Grabiku i biti Grabičan. Danas smo bogatiji za nekih 100.000 maraka i bogatiji za 850 metara puta. 300 metara nam je samo ostalo još, koje je načelnik obećao možda i ove godine, da će u nekom drugom u četvrtom kvartalu to uraditi, kad postane novi načelnik, nadamo se. Tako da ćemo mi, na neki način smo postali dio predgrađa Prnjavora. Ostalo je još 350 metara neasfaltiranog puta, kojim bi ova mjesna zajednica u potpunosti bila asfaltno povezana sa gradom Prnjavorom. Prema načelnikovim riječima, ako bude sve kako je planirao, ni to neće ostati neriješeno. U Banja Luci je danas održana manifestacija Dani polja strnih žita, na kojoj su predstavljeni rezultati naučno-istraživačkog rada i sortimenata strnih žita Poljoprivrednog instituta Srpske. Na oglednom polju Poljoprivrednog instituta danas su predstavljene nove sorte tritikale, pšenice, raži, zobi, ječma, a koje postižu izuzetno dobre prinose u domaćim agroekološkim uslovima. Direktor Poljoprivrednog instituta Srpske, Vojislav Trkulja, navodi da institut ima ukupno 43 vlastite sorte strnih žita, krmnog i industrijskog bilja, povrća kao i hibride kukuruza. Mi imamo dva posebno hit proizvoda, to su naše dvije nove sorte tritikalea, jedne biljne vrste koja je nastala kao križanac između pšenice i raži i koje postižu izuzetno dobre prinose u našim agroekološkim uslovima. Srpska uvozi mnogo sjemena, upravo zbog toga potrebno je jačati domaće ustanove koje ih proizvode, saglasni su u resornom ministarstvu. Uvozimo jako mnogo i sjemena, ali uvozimo jako mnogo i strnih žita kao merkantilnih. Recimo u 2014. i 2015. godini mi smo uvozili samo pšenice u vrijednosti od oko 50 miliona maraka. To je ogromna količina, to su ogromna sredstva koja se odlivaju iz Republike Srpske. Republika Srpska uvozi između 80 i 100 miliona maraka sjemena svake godine.
a Bosna i Hercegovina uvozi 2 milijarde maraka hrane godišnje. Prema tome, mislim da je to odgovor na sve. Za ministra nauke i tehnologije srpski Jasmina Komića, koji je otvorio današnju manifestaciju, rekao je da su najprepoznatljiviji rezultati istraživačkog rada ove institucije stvaranje vlastitog sortimenta strnih žita kao jedine takve poljoprivredne institucije u Bosni i Hercegovini. Izuzetno respektabilna institucija koja ima dugu tradiciju i evo to se i danas potvrđuje. Sa Banjalučkog univerziteta danas je stigao i poziv za sve zaposlene u Poljoprivrednom institutu, posebno istraživače, na punu saradnju sa univerzitetom, a prije svega Poljoprivrednim fakultetom. U okviru studijskog putovanja po Republici Srpskoj, Derventu je sinoć posjetila delegacija ruskih tur operatera iz Nižnjeg Novgoroda na čelu sa Jurijem Smordovim, direktorom Centra za saradnju Nižnjeg Novgoroda sa Republikom Srpskom. Svrha posjete bila je upoznavanje ruskih turističkih radnika sa turističkom i ugostiteljskom ponudom Dervente, a sve u cilju približavanja Republike Srpske i njenih turističkih atrakcija tržištu regije Nižnji Novgorod, koja broji preko 4 miliona stanovnika. Pored Dervente, delegacija Ruske regije posjetila je još 9 gradova Republike Srpske. Višečlana ruska delegacija direktora i turoperatera iz 5 turističkih agencija Nižnjeg Novgoroda posjetila je juče Derventu. Direktor Centra za privrednu saradnju Nižnjeg Novgoroda sa Republikom Srpskom Jurij Smorodov rekao je novinarima da je cilj ove posjete unapređenje razvoja turizma u Srpskoj, koja ima mnogo toga da ponudi ruskim turistima. Utisci su nam zaista radosni i svijetli. Druženje sa prijateljima našim Srbima iz Republike Srpske prinosilo nam je veliko zadovoljstvo i radost. Mi smo bili očarani, to je najbolja riječ koju možemo da iskoristimo, prirodnim potencijalom koji posjeduje Republika Srpska i ljepotom prirode koju ona ima. Za nas je to veoma bitno da smo mi prvi koji dolaze iz ruskih regiona da pokušaju da naprave saradnju u oblasti turizma sa Republikom Srpskom. Organizovan je obilazak više lokacija širom Srpske, a tokom boravka predstavnici turističkih agencija iz Rusije bili su u prilici da uspostave saradnju sa domaćim agencijama. Mi smo se na poziv Ministarstva turizma i trgovine i Turističke organizacije Republike Srpske odazvali tom pozivu i odlučili da nosimo taj logistički dio prevoza i organizacije, naravno uz podršku lokalne zajednice Derventa. Delegacija Ruske regije Nižnje Novgorode tokom posjete Republici Srpskoj boravila je u Bijeljini, Srebrenici, Skelanima, Višegradu, Sutjesci, Trebinju, Jahorini, Tesliću, Derventi i Banja Luci. Mi smo u suštini već 6 dana na proputovanju gdje su oni obišli dobar dio Republike Srpske i ovo nam je posljednja stanica. Večeras ćemo imati taj malo razgovor sa turističkom organizacijom Dervente gdje će se predstaviti potencijali Dervente, oni će predstaviti potencijale Nižnjeg Novgoroda, regije iz koje dolaze i nadamo se da će to da urodi plodom i da ćemo da ostvarimo neku uspješnu saradnju. Turističke potencijale Dervente sinoć su predstavile i lokalne turističke organizacije sa naglaskom na prirodna bogatstva, vjerske objekte, ali i raznoliku ponudu hrane i pića. Prije svega želimo da istaknemo veliku ponudu u vjerskom turizmu. Tu su dva manastira, manastir u Donjem Detlaku, zatim manastir u Donjoj Bišnji, zatim samostan Plehan. Osim vjerskog turizma, Derventa ima veliki broj manifestacija. Na prvom mjestu je tu Derventski vašar sa tradicijom od 1851. godine. O međusobnoj saradnji sa delegacijom Ruske regije razgovarao je i načelnik opštine Derventa Milorad Simić, a ovom prilikom upoznao je goste o napretku koji je ova lokalna zajednica postigla u svim oblastima. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno suvo i prijatno toplo vrijeme. Najviša dnevna temperatura kretala se od 21 do 26 stepeni. I sutra sunčano i prijatno toplo. U Republici Srpskoj sutra jutro malo svježije i pretežno vedro, tokom dana prijatno toplo i sunčano vrijeme uz postepeno na oblačenje tokom popodneva. Vjetar slab na jugu umjeren, istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 11 stepeni, najviša dnevno od 21 do 26 stepeni Celzijusovih. U četvrtak prijatno toplo i sunčano u prvom dijelu dana, popodne nestabilno uz česte pljuskove sa grmljavinom i dnevnom temperaturom vazduha od 23 do 28 stepeni. U petak nestabilno i malo svježije vrijeme uz čestu kišu, bit će jačih pljuskova sa grmljavinom, a očekuju se i lokalne nepogode uz obilne padavine i pojavu grada. Dnevna temperatura od 18 do 24 stepena.
U subotu tokom dana pretežno suvo, sunčano i toplije vrijeme. Dnevna temperatura od 24 do 29 stepeni Celzijusovih. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. Još uvijek bez konačnog dogovora o mehanizmu koordinacije. Za javne nabavke Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske 39 miliona maraka. Poljoprivrednici sve bliži protestima. Pavić razgovarao sa sindikatom rudnika Ljubija. Vučić počeo konsultacije o vladi. U bombaškom napadu u Istanbulu 11 mrtvih, 36 povrijeđenih. Sutra sunčano i toplo. Toliko o novostima televizije K3, naredne su 22 časa. Hvala za pažnju i prijatno večer.